Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Dnevnik na programu radiotelevizije Novi Pazar. Moje ime je Biljana Veljović. Na samom početku da pogledamo najvažnije vesti dana. Na deponiji Stanjevine na samom ulazu u Prijepolje i dalje bukti požar. Nadležni počeli da nasipaju zemlju jer je vatru zbog debljine naslaga teško ugasiti vodom. Zbog tropskih vrućina i kolabiranja na javnim mestima povećan je broj lekarskih intervencija na terenu. Raznovrsna muzika na novopazarskom šetalištu, Dani dijaspore okupili mlade umetnike. Domaćin 46. Sandžačkih igara, opština Sjenica, učestvuje oko 500 sportista. I sutra tropski toplo, maksimalne dnevne temperature preko 30 stepeni. Sve na svoje dođe. Bajramski koncert u Novom Pazaru. Nastupaju Mirza Selimović. I Sandra Rešić. 11. avgust od 20:30 kod Pečurke na šetalištu. Bajramski koncert u Novom Pazaru. Pusti svoje telo, da noće sve uradi sve što je htelo. U renoviranom salonu, na starom mestu, sa novim proizvodnim asortimanom, nameštaj Tahirović učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Na nesanitarnoj deponiji Stanjevine, koja se nalazi uz magistralni put ka granici sa Crnom Gorom, na samom ulazu u Prijepolje, i dalje bukti požar, a nadležni su počeli da nasipaju zemlju jer je vatru zbog debljine naslaga teško ugasiti vodom. Gust dim prekrio je Limsku dolinu, a najteža situacija je u naselju Zalug, koje se nalazi preko puta deponije. Deponija je i dalje u plamenu, vatra ugrožava i saobraćaj, a vatrogasno-spasilačke jedinice su na terenu. 4 cisterne, 2 vatrogasne i 2 komunalne čitavu noć natapaju deponiju. Oni koji ovde žive su ogorčeni što godinama provode vrijeme u blizini velike količine smeća, a sada su zabrinuti za zdravlje svojih porodica. Pa ne možemo više ugrijale sve kuće, ne možemo da otvorimo prozore, vrata, u kući je već preko gotovo 30 stepeni, velike su vrućine. Zagađenost je još veća kad nema kiše i kad su ovake vrućine. Ja ne znam, nadam se da ovima hoće otići malo što odlučuju o tome, da vide kako, bar bi ih trebalo dovesti da provedu bar jedan dan noć ovde sa nama. Pa mi ne možemo ovo da razumimo, da shvatimo. Ovoliki turisti ovuda prolaze, idemo ovde, da se ovo dešava ovde, pored puta. To nije sada, ja sam živio ovde od 70 neke godine, ovo je smeća tuni. Ovdje su djeca mala, došla unučad, došla svi. To je sve u sobu, se ne mora niko da spomoli napolje. Sinoć je bilo katastrofa ovdje. Još gore nego sad. Na ovu deponiju smeće se odlaže 50 godina unazad, a na nedeljnom nivou javno-komunalno preduzeće Lim tu istovari oko 200 tona otpada. Novopazarska hitna služba u dnevnoj smeni ima više posla nego inače. Zbog tropskih vrućina i kolabiranja na javnim mestima povećan je broj i intervencija na terenu. Tokom 24 sata blizu 200 građana zatraži medicinsku pomoć. Pacijenti koji se javljaju hitnoj službi su sa različitim zdravstvenim tegobama koje su uglavnom nastale usled visokih temperatura. Primetno je i pogoršanje hroničnih bolesti. Tokom dana lekari ove službe obave oko 15 terena, dok je u dnevnoj smeni broj intervencija i do 50, što je praksa samo u letnjim mesecima. Uglavnom su to tegobe koje su nastale nekim uticajem sunčevih zraka, pošto u poslednje vreme vidimo da je temperatura napolju malo povišena, u tom slučaju dolazi do pogoršanja tih nekih hroničnih, da kažemo, bolesti, dolazi do pada krvnog pritiska, dolazi do pojave nekih stomačnih problema koji su praćeni nekim dijarejama ili povraćanjem. Uglavnom, to su neke glavne tegobe. Upravo zbog te povišene temperature napolju
padaju u neka, da kažemo, nisu klasične nesvestice, ali su neki kolapsi, zbog čega mi izlazimo i ukazujemo tu prvu pomoć. Hidratacija je veoma bitna, ali i pravilna ishrana kako bi lakše podneli tropske vrućine. Kažu lekari, te preporučuju adekvatnu zaštitu od sunca prilikom boravka na polju u vremenu od 10 do 18 sati. Da se unosi što više tečnosti u organizam kako ne bi došlo do hidratacije. I još jedna savjet i molba za sve sugrađane sa takvim tegobama da se, ukoliko imaju takve tegobe, da se javljaju sa izabranim lekarima, naročito u toku dnevnih smjena, jer u hitnoj službi stvarno nema adekvatnu terapiju za takve bolesnike. A primjetno je da će da se povećan broj takvih bolesnika u trećim smjenama. Imamo negde u posljednje dvije godine, kako smo prešli u nove prostorije, standard broj ekipa, da to bude negdje tri lekara po smeni. Nekada je ta broj od tri lekara čak i bude i previše, a ponekad, verujte, na obim posla bude i malo. Znači, mi se stvarno trudimo koliko god naše mogućnosti dozvoljavaju da svakom izađemo u susret, što na terenu, što u ambulanti, i negdje ima razumevanja, negdje nema razumevanja, zato ovom prilikom molim sugrađane da imaju malo više razumevanja za nas, jer mi smo stvarno pretrpanim poslom, naročito u toku trećih smjena, kad je povećan broj pacijenata, kad ne radi izabrani lekari, ovdje bude i preko 100 pacijenata. I naredni dana će biti veoma toplo, sa najvišom dnevnom temperaturom do 38 stepeni. Institut Batut je dao savete o tome kako treba voziti po vrućini. Ne treba da ulazite u automobil koji je stajao na suncu pre nego što ga provetrite. Klima uređaj bi trebalo da omogući da unutrašnja temperatura bude niža 5 do 7 stepeni od spoljašnje. Potrebno je da pravite česte pauze tokom vožnje, na svaka 2 sata pauzu po 15 minuta. Također treba piti dosta tečnosti, savjetuju stručnjaci iz Instituta Batut. Nikada ne ostavljati dete u parkiranom vozilu na suncu, piše u saopštenju, jer deca su osjetljiva na ekstremne temperature, pa se mogu pregrejati 3 do 5 puta brže nego odrasle osobe. U prostorijama Stranke demokratske akcije Sandžaka održan je sastanak sa predstavnicima stranke u lokalnoj samoupravi u Novom Pazaru na temu posljednjeg incidenta u policijskoj upravi i odnosu službenika prema Novopazarki Editi Radetinac. Na sastanku je usvojen zaključak da predstavnici SDA Sandžaka u lokalnoj samoupravi hitno zatraže sve informacije u vezi sa slučajem policijskog nasilja koji se, kako piše u saopštenju SDA, dogodio u policijskoj upravi u Novom Pazaru, te je bilo riječi o onima koji su sproveli torturu nad Editom Radetinac, njihova imena, funkcije, radna mjesta, kao i šta je preduzeto kako bi se oni sankcionisali. Na sastanku su definisani dalji koraci u vezi sa rasvjetljavanjem ovog slučaja i pokretanjem mehanizama za sprečavanje novih slučajeva zloupotrebe policijskih i drugih javnih ovlašćenja institucija Republike Srbije u Novom Pazaru. Sastanku su prisustvovali generalni sekretar stranke Ahmedin Škrijelj, predsjednik Novopazarskog ogranka Fuad Gološ, narodni poslanik Enis Imamović, predsjednica Skupštine grada Ifeta Radončić, šef odborničkog kluba Nafil Sejdović, te članovi gradskog vijeća Esad Fazlić i Esmir Muratović. A u 75. godini preselio je na Ahiret predsjednik fondacije Hadžinadžija Karabegovića Gušević i poznati humanista Ruždija Gušević. Poznati novopazarski humanista Ruždija Gušević preminuo je danas iznenada oko 14 sati. Dženaza je sutra sa ikindije namaza i kreće iz Svojborske džamije. Hatar će se obavljati u porodičnoj kući u ulici doktora Tirše. Agušević je nadaleko poznat po svom humanom radu. Nastavio je misiju svoje majke, rahmetli Hadžinadžije Karabegović Agušević. Bio je predsjednik fondacije koja je nosila ime po njoj. Govorio je čak 7 stranih jezika. Bio je magistar mašinstva. Studije je završio na jednom od najuglednijih praških mašinskih fakulteta u Češkoj. Jedno vrijeme bio je profesor u tehničkim školama u Tutinu i Novom Pazaru. Pre više od deceniju bio je jedan od kandidata za gradonačelnika Novog Pazara. Nisu ga cenili samo u njegovom gradu. Njegov rad cenile su i brojne diplomate. Susretali su se sa njim brojni ambasadori, ali i gotovo svi predsjednici naše zemlje. Međutim, najviše je cenjen i uvažavan od novopazarske omladine. Na stotine studenata stipendirala je fondacija koju je on vodio. Mnoge porodice dobijale su pomoć bez obzira na nacionalnu i versku pripadnost.
nije prošao ni jedan bajram, a da se on nije setio ugroženih porodica. Podjelu pomoći zakazao je za petak i juče nas o tome, kao i uvek, obavestio. Međutim, ovu humanu akciju nije stigao da sprovede. Dobitnik je brojnih nagrada za svoj humani rad. S ponosom je isticao da je jedan od retkih koji su dobili diplomatski pasoš naše zemlje zbog svega što je posljednjih decenija uradio. Sa našom televizijom imao je srdačnu i veoma profesionalnu saradnju. U medijima je skromno isticao svoju humanost, a uvek rado govorio o veličini onog što je uradila njegova majka, čuvena Hadžinica. Imala je svoga šofera tada kao usijaker i drugarica bi pokupila na izlet. Kupila bi, obukla bi sve, u celom ulici bi te svoje koleginice obukla kod Jevrejke, neka Zora je bila, koja je znala da šije garderobu i ona bi sve uniformisala, sve drugarice svoje od 9. godine i u to selo bi gostili, pozvali bi nju, jer znaju da je to njeno selo, Paralovo, čuveno Paralovo, ovde kod Novog Pazara. Tu bi je dočekali, neko bi se ženio, udavo, tu bi obavezno nađio kao devojčicu od 9 godina, 10, 11, 12, sve udaje, a onda kada je nas imala i, mi, i nas je vodila u to selo, tako da je pomagala od rane mladosti ona u raznim aspektima. Da li starce, samo bi kazala stricu, hoću ovde da mi se da novac da se napravi ovo, da se napravi soba, neka kuća i tako to, ili bolesnike da spremi na lečenje i tako to. U okviru akcije Pomozi komši, članovi gradskog odbora SNS-a uručili su nov nameštaj porodici Radomirović u deževskom selu Divičnjak. Na ovaj način život ove porodice, pre svega trojice dečaka, biće olakšan jer će sada imati gde da odlože garderobu i knjige. Petočlana porodica Radomirović živi u teškim uslovima u trošnoj kući u deževskom selu. U ovoj porodici nijedan roditelj ne radi, a žive od bavljenja poljoprivredom. No to nije dovoljno za normalan život. Ovo je selo Divišnjak, zove se Živorad Radomirović. Živim sa ženom, tri sina. Kako se živi? Teško. Teško. Dobro, danas ste eto dobili jedan... Pa evo, hvala. Hvala vam je što su donijeli poklon. Drugo šta da kažem. Šta bi vam još trebalo, na primjer? Treba, evo vidiš, štalo nemamo, tražio sam to, ali nikako ništa nikne. To se srušilo, to sam privedao, pravio, tu mi je stoka, pa rastamo, vijem. Dobro, kako živite ovde? Čime se bavite? Poljoprivreda. To se radi, to pomalo, tu dije i to. Ne radimo nigde. Treba sad djeca u školu, treba sve od djeća obuća, što kažu, sve. Nema primanja nikada, ništa. To ti je samo što imamo dečije za vas, to ti je to. Dobro, eto, ovo je prilika da se pozovu ljudi da pomognu. Pa, ko može, ko? Hvala svakom ko može, ko ne može. Šta ćemo, moramo se borimo. Kako bi im olakšali bar malo težak život, članovi gradskog odbora Srpske napredne stranke posjetili su u okviru akcije Pomozi komši ovu porodicu i poklonili im tom prilikom nov nameštaj. U nastavku akcije Pomozimo komši, danas smo u selu Mičići u porodici Radomirović. U većini došadašnjih akcija pomoć se sastojala u paketima sa osnovnim životnim namirnicama, a danas smo porodici Radomirović sa troje dece doneli vredni poklon. Naime, doneli smo ormare u koje bi dečica stavljala svoje, odlagala svoju garderobu. Ovo nije prva akcija ovog tipa. Do sada smo obradovali ljude, jednu porodicu u jednom selu sa električnim šporetom i sa šporetom drva, a jednu porodicu u Kovačevu smo obradovali sa dečjom sobom. Akcija Pomozi komši biće nastavljena narednih dana, a onima kojima je pomoć neophodna biće donirane namirnice i ogrev.
U Novom Pazaru večeras u 19.30 je svečani defile učesnika balkanskog folklora bez granica, prvog međunarodnog festivala folklora u Novom Pazaru, Sjenici i Tutinu. Gošća dnevnika je Mina Brunčević iz Kulturno-umetničkog društva mladih Novi Pazar. Dobroveče, dobrodošli u dnevnik. Hvala vam puno na pozivu, bolje vas našla. Bili ste u Sjenici i Tutina, kako je bilo tamo? Bilo je zaista prelepo. Mislim da i sjenička i tutinska publika, budući da dosad nisu imali prilike da vide jednu ovakvu manifestaciju, ovakvog ranga, zaista bili prezadovoljni svime što se prikazalo na sceni. Mi dugujemo zahvalnost obema opštinama i njihovim domovima kulture na jednoj ogromnoj pomoći i na nečemu što smo započeli ove godine, a nadam se da ćemo u narednim godinama nastavljati i proširivati. Koliko uopšte značajan ovakav događaj? Izuzetno. Prosto to je obogaćivanje kulturnih sadržaja grada, posebno za mlade ljude i to ne samo za ljubitelje folklora, nego za sve one koji vole različite vidove umetnosti. Ovaj festival je jako bitan i zbog prožimanja različitih kultura, jer mnogo je toga što ćemo mi naučiti od ansambala koji su gosti, kao što će i oni mnogo toga što je naše poneti u sopstvene domove. A naravno, najvažnije je prijateljstvo koje je započeto na ovom festivalu i koje će vjerojatno trajati u godinama koje slede. Rekli smo da je svečani defile večeras na gradskom šetalištu od 19.30. Koliko će ukupno biti učesnika? Pa učesnika je oko 150. Znači, u pitanju su ansambli iz Kraljeva, Novopazarci mi kao domaćini. Tu je i ansambl iz Albanije, ansambl iz Crne Gore, ansambl iz Turske, ansambl iz Bosne i Hercegovine i ansambl iz Republike Severne Makedonije, dok se naviknemo na ovo. Da, Severne Makedonije, da. Koliko će koreografija uopšteno uživati naša publika? Koliko će to biti sat, dva? Pa da, program će trajati oko nekih sat i po vremena. Mi smo se opredelili da koreografije nijednog ansambla ne budu preduge, jer u njima dugometražno uživaju samo ogromni ljubitelji folklora, ali predstavit će se 8 koreografija, budući da mi kao domaćini otvaramo program igrama sa pešteri i zatvaramo program sa igrama i pčinje. Da. Vi ste imali i prijem u gradskoj upravi, kako je bilo? Pa mi, Bogu hvala, zaista u svom radu imamo tu čast i zadovoljstvo da sve institucije koje i treba sa nama da sarađuju, zaista sarađuju. Tako da smo goste oduševili time što smo ih jako nonšalantno poveli u gradsku upravu gde ih je dočekao gradonačelnik i gde je u jednoj opuštenoj atmosferi razgovarano o svem onome što mi treba da radimo zajedno. Takođe smo bili i gosti u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, u kom se takođe govorilo puno o tome šta sve može i treba da se radi zbog najviše naše omladine i omladine svih susednih zemalja koje su učesnice festivala. I zaista su rukovodioci ansambala oduševljeni i prijemom kod institucija i reakcijom ljudi na ono što su oni doneli kao i dočekom od strane svih nas koji smo organizatori. Da, rekli ste na početku da će se ova manifestacija i dalje nastaviti, treba će puno truda i pomoći. Pa da, mi imamo tu sreću da smo započeli saradnju sa Yunus Emre institutom. Ova manifestacija je ušla u njihov godišnji kalendar, tako da će svake godine sponzorisati manifestaciju. Takođe smo duboko uvereni da će i Kulturni centar i grad Novi Pazar i sve druge relevantne institucije pomoći. Mi smo samu organizaciju sproveli najviše uz pomoć regionalne turističke organizacije Sandžaka i zaista svi uglavnom govore da je novac problem. Nije novac bio problem za organizaciju ovog festivala. Relativno se brzo sklopio finansijski plan. Ono što jeste bio problem je sama organizacija, jer prosto mi nemamo iskustvo u organizovanju ovakvih manifestacija i tu treba puno da učimo i zato zahvaljujem svima koji su pomogli i koji su uskakali u svemu onome što mi primarno nismo znali, a u tome su nam naravno pomogli ansambli koji su naravno svi stariji od nas. Biće svake sljedeće godine još bolje. Ono što se kažu, što se povija, tek mora da bude malo i teže. Još ostaje samo da pozovemo sve sugrađane i sve one koji nas gledaju da večeras budu na gradskom šetalištu. Pa ja ću da iskoristim priliku i da se zahvalim vašoj medijskoj kući, budući da ste tu uz nas uvek. Hvala. Zaista vam hvala. A sve sugrađane zaista od srca pozivam da dođu na jedan pravi spektakl. Ovo je nešto što do sad zaista nije viđeno u Novom Pazaru. Dođite da podržite i samu manifestaciju i našu decu koja će večeras igrati, da gosti vide da je Novi Pazar jedan zaista divan grad
ogromnog srca i da je definitivno grad koji je otvorenih vrata za sve što je dobro i kvalitetno. Hvala još jednom na učešću u dnevniku. Dakle, večeras u 19.30 biće veliki defile svih učesnika ove manifestacije. A predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić primila je u glavnom uredu vijeća predstavnike folklornih ansambala, učesnike festivala Balkanski folklor bez granica. Učesnike Internacionalnog festivala Balkanske kulture, tradicije i folklora Balkanski folklor bez granica u uredu vijeća primila je predsjednica krovne ustanove Bošnjaka u Srbiji Jasmina Curić. Ona je goste upoznala sa tradicijom, običajima i kulturom Bošnjaka Sandžaka, te sa važnim projektima koje Bošnjačko nacionalno vijeće realizuje s ciljem očuvanja i unapređenja nacionalnog identiteta Bošnjaka u Srbiji. Predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić zahvalila je gostima jer su došli u Novi Pazar da se druži i upoznaju, te da građane ovog grada upoznaju sa ljepotama folklora, bogatstvom različitosti i običajima, kulturom i tradicijom zemlje iz koje učesnici dolaze. Festival se večeras održava u Novom Pazaru. Podsjetimo, tokom prethodne dvije noći domaćini su bili opštine Sjenica i Tutin. Još jedne večeri građani, ali i turisti, uživali su u raznovrsnoj muzici na gradskom šetalištu. Publika je slušala talentovanu devojčicu Ivu Nikolić, a zvezda večeri bila je Snežana Vušević. Manifestacija ima za cilj da uljepša boravak ljudima koji rade i žive u inostranstvu, a koji sa svojim porodicama tokom ljeta borave u Novom Pazaru. Organizatori kažu da je posebno važno privući mlađu generaciju, zbog čega je sadržaj manifestacije Dani Dijaspore raznovrstan. Najprije je nastupila solistkinja Iva Nikolić. Ja već ovdje sam domaća, pošto sam odavde sam i baš dugo nastupam. Pevam od svoje 8. godine i tako svi mi poznaju ovdje. Na repertuaru Snežane Vušović bila je pop, rock i narodna muzika. Jako sam srećna zbog toga što nastupam ovdje, što su me organizatori, što me kulturni centar zapravo udostojio da budem deo ove organizacije, ovog projekta. Ovdje iz ovog pazara je mnogo naših ljudi koji je u inostranstvu i koji dolaze baš u ovom periodu, ovaj period kad su svi ovdje, maltene, tako da ovo je posvećeno njima, eto, da se osete kao svoj na svome. Nastup Snežane Vušović pratio je bend iz Niša All Stars. Domaćin 46. sandžačkih igara ove godine biće opština Sjenica. Organizatori najavljuju učešće oko 500 sportista iz zemalja regiona koji će se takmičiti u preko 10 sportskih disciplina. Sandžačke igre će se održati od 22. do 25. avgusta. Nakon više od 15 godina opština Sjenica će ponovo biti domaćin sandžačkih igara.
Zahvalivši organizatorima što su u Sjenici ukazali čast da bude grad domaćin, predsednik te opštine Hazbo Mujović rekao je da će Sandžačke igre biti idealna prilika i za promociju turističkih potencijala. Opština Sjenica zaista ima čast da i ove godine ugosti sve učesnike Sandžačkih igara i naše je zadovoljstvo što smo domaćini, trudit ćemo se da budemo najbolji domaćini do sada. Ovo su 46. Sandžačke igre po redu i naša zahvalnost velika Bošnjačkom nacionalnom vijeću, ustanovi Sandžačke igre koje su predložile i koje su dale saglasnost da opština Sjenica bude domaćin 46. Sandžačkih igara. Mi imamo veliku želju da svoje turističke potencijale promovišemo, a ko je bolje nego do ti sportisti koji će da budu u našem gradu, koji će se takmiče. Samim tim je dosta i benefita što će svih krajeva dolaziti ne samo sportisti, nego mnogi drugi ljudi koji će na bilo koji drugi način biti uključeni i Sjenica će tih dana u Sandžaku biti centar dešavanja i zbivanja. To je upravo ono što i mi želimo. Posle više od deceniju, Sandžačke igre su uspešno organizovane prošle godine u Novom Pazaru. I ove godine u Sjenici, kažu organizatori, imaće internacionalni karakter. Učešće je najavilo oko 500 sportista iz zemalja regiona. Ustanova je spremna, sa ustanovom za sport i rekreaciju opštine Sjenice i s opštinom Sjenice je dogovoreno da domaćin bude opština Sjenica. Broj sportova će biti otprilike isti kao što je bio prošle godine kad je grad Novi Pazar bio domaćin Sandžačkih igara. Očekujemo veliki broj sportista koji će da dođe, već imamo najave dosta opština koji žele da uzmu učešće i tako da se nadam da će biti isto kao što je bilo prošle godine, ako ne i bolje organizovano u opštini Sjenica. Učesnici Sandžačkih igara u muškoj i ženskoj konkurenciji takmičit će se u nekoliko sportskih disciplina. 46. Sandžačke igre održat će se od 22. do 25. avgusta u Sjenici. Za četvrtak meteorolozi najavljuju još jedan topao dan. Minimalna dnevna temperatura iznosiće 16, a maksimalna dnevna čak 33 stepena. Toplo i sunčano vreme očekuje nas i sutra. Indeks UV zračenja biće veoma visok, pa se treba truditi da što manje vremena provodimo napolju na suncu u najtoplijem delu dana. Minimalna temperatura biće 9 stepeni, a maksimalna dnevna iznosiće 33 stepena. U organizam, kao što znate, treba unositi dosta tečnosti i to najbolje vodu i jesti što laganiju hranu. Izbjegavati meso i mesne prerađevine, kao i mleko i mlečne prerađevine, savjetuju lekari. I vesti dana još jednom za kraj dnevnika. Na deponiji Stanjevine na samom ulazu u Prijepolje i dalje bukti požar. Nadležni počeli da nasipaju zemlju jer je vatru zbog debljine naslaga teško ugasiti vodom. Zbog tropskih vrućina i kolabiranja na javnim mestima povećan je broj lekarskih intervencija na terenu. Raznovrsna muzika na novopazarskom šetalištu, Dani dijaspore okupili mlade umetnike. Domaćin 46. Sandžačkih igara, opština Sjenica, učestvuje oko 500 sportista. I sutra tropski toplo, maksimalne dnevne temperature preko 30 stepeni. Hvala što ste i večeras pratili dnevnik Radio Televizije Novi Pazar. Želimo vam prijatno večer.